Matthew Palmer trebao bi se sastati sa predsjedavajućim vijećem ministara Zoranom Tegeltijom kao i entitetskim premijerima, a potom i sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ono što očekujemo da gospodina Palmera i američke administracije jeste do podršku za investicioni ciklus koji ćemo predstaviti u narednih 10 do 15 dana. Pre svega mislim na njihovu financijsku podršku, ali i njihovu podršku kod međunarodnih financijskih institucija. I dok se mogu čuti ocjene da dolazak Palmera pokazuje da su se stvari u regionu promijenile i da je došao red i na Bosnu i Hercegovinu, očekivanja od sutrašnjeg sastanka još su nepoznanica. Jedina stvar koju se može reći jeste da se zaista ne zna šta se može očekivati od ove posjete, posebno imajući u vidu da očigledno ni Americi, ani Evropskoj uniji u ovom periodu Bosna i Hercegovina nije bila u centru pažnje. Bez ključne uloge Sjedinjenih Američkih Država nije moguće riješiti situaciju u Bosni i Hercegovini. Naravno, tu je i nezaobilazna uloga Evropske unije. Mislim da u saradnji Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije može se napraviti značajan ili vidljiv napredak u samoj Bosni i Hercegovini. Palmer će nakon posjete Sarajevu u četvrtak doputovati u Mostar i, kako prenose mediji, u gradskoj vijećnici održati sastanak s predstavnicima 9 političkih stranaka. Riječ je o akterima pregovaračkog procesa iz 2018. koji su tada i usaglasili 2 izborna modela za Mostar.